Na poziv predsjednika Skupštine opštine Šid Velimira Ranisavljevića u Šidu je danas održana 29. sednica lokalnog parlamenta sazvana po hitnom postupku. Prve tri tačke dnevnog reda odnosile su se na razmatranje predloga odluka o mreži predškolskih ustanova, mreži javnih osnovnih škola i određivanju područja osnovnih škola na teritoriji opštine Šid sa elaboratima. Sve tri tačke usvojene su većinom glasova. Zatim je usvojen predlog odluke o izradi plana detaljne regulacije za izgradnju autoputa Kuzmin-Sremska Rača na području grada Sremska Mitrovica i opštine Šid. Ovom odlukom pristupa se izradi plana detaljne regulacije za izgradnju autoputa od Kuzmina do Sremske Rače. Obrađivač navedenog plana je Saobraćajni institut CIP iz Beograda. Nosilac izrade je javno preduzeće Putevi Srbije, a ceo plan će se finansirati iz budžeta Republike Srbije. Na opštinama Mitrovica, Sremska Mitrovica i Šid je da odradimo naš deo posla, to jest da donesemo odgovarajuće odluke, znači o pristupanju izradi i na kraju o donošenju plana kad se završi procedura. U tom materijalu je samo data, kao i mi, što smo dobili jednu skicu gde će se orijentacijalno nalaziti ta trasa budućeg koridora autoputa. U većinu se nalazi na teritoriji grada Sremske Mitrovice, a u jednim manjim delom se nalazi u teritoriji katastarske opštine Kukujevci i Višnjice u dole. Da. I predviđene su izgradnje dva mosta, jedan na Bosutu i jedan na Savi. Znači, pored ovog postojećeg, bit će još jedan. Odbornik je Skupštine opštine Šid na današnjoj sednici, zamenik predsjednika opštine Zoran Semenović, upoznao je i sa sadržajem pisma o namerama austrijskog investitora iz Beča, Termovul, koji se bavi izradom termoizolacionog materijala. Kao što smo i obećavali u ovim nekim prethodnim periodima, došlo je i do realizacije pisma o namerama firme Termovul, koja je zainteresovana za uzeće 10 hektara građevinskog zemljišta u industrijskoj zoni Adaš, recimo toga su zainteresovani za kupovinu 5 hektara, odnosno 50.000 metara kvadratnih. Firma Termovul se registrovala prošle godine u Šidu. Osim same registracije upisali svoje delatnosti u privredni registar, upisali su apsolutno sve što treba da bi mogli da postoji da rade na teritoriji opštine Šid. U pregovorima koji smo imali sa tom firmom duže vreme jeste jedan od prvih uslova bio da oni kada budu dolazili ovde budu registrovani u Šidu i da svi porezi, doprinosi i ostalo koji budu oni prihodali ostane u opštini Šida, ne kao neke firme koje su registrovane u Beogradu, prijave čak i radnike u Beogradu, odu i Šid gotovo od toga nema ništa. Termovul je jedna odgovorna firma sa sedištem u Šidu, a sa matičnom kućom u Austriji, u Beču, će se baviti proizvodnjom termoizolacijalnih materijala za različite vrste industrije i upošljavaće u prvoj fazi 50 ljudi. Naše obećanja koja smo dali su izvršena vezana za industrijsku zonu, elektrifikacija je završena, vodovodna mreža je pri kraju, izbušeni su bunari, raširana je mreža, treba se uraditi još neki hidranti i još neke stvari, optički kabel koji će spojiti savremenu telekomunikacijom zonu sa budućim investitorima će biti urađen ukolno u sljedećih 15 dana, tako da napokon prvi put opština Šić imati industrijsku zonu i u funkciji.